Edukacija poljoprivrednih proizvođača svake godine se organizuje. Organizuje znači, putem opštinske uprave u saradnji sa institutom Tamiš. Obično bude jedno centralno predavanje na tu temu. Očekuje se to i ove godine, međutim još je uvijek rano da krenemo sa time. Očekujemo da se završe poljoprivredni radovi, a posle toga ćemo sagledati situaciju pa da vidjet ćemo možda koje su teme najinteresantnije za naše poljoprivredne proizvođače i sa saradnjom, kažem, izuzetno dobru saradnju imamo s institutom Tamiš u Pančevu kao savjetodavnom službom koji organizuju ta predavanja i sigurni smo da ćemo naći neke dobre teme za poljoprivredne proizvođače, ono što je sada aktualno u poljoprivredi, kako bi oni bili upoznati sa svim novinama u poljoprivrednoj proizvodnji i sa načinom gajenja i svim problemima jer koji su se dešavali pa načinom rešavanja tih problema u narednom periodu. Očekuje nas taj zimski period kada su predavanja i aktuelna. Biće tu sigurno niz nekih predavanja koje organizuju neke druge službe, ali ono centralno predavanje očekujemo negde od tokom zimskog perioda, negde novembar, decembar meseci.